Poštovani gosti, veliko mi je zadovoljstvo da vam poželim dobrodošlicu povodom svečanog obeležavanja 70 godina rada kompanije Sloboda. Posebno želim da pozdravim ministra odbrane Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vulina, pomoćnika odbrambene industrije, ministra odbrane Republike Srbije, gospodina Nenada Miloradovića, savjetnika ministra odbrambene industrije Azerbejdžana, gospodina Azada Mamedova, načelnika Moravičkog okruga gospodina Jolovića, gradonačelnika Miluna Todorovića, sve oficire koji su predstavnici Ministarstva odbrane i Vojske Republike Srbije, sve partnere, kolege iz odbrambene industrije Srbije, dobrodošli. Kompanija Sloboda prisutna je na tržištu od 1948. godine. U dugoj istoriji smenjivali su se turbulentni događaji. Od početka kada je fabrika bila motor razvoja Čačka i okoline, pa sve do bombardovanja i dislociranja proizvodnje u ratnim uslovima. Godinama nakon NATO bombardovanja uspeli smo da obnovimo proizvodne kapacitete i uspostavimo redovnu proizvodnju. Od 2000. godine kompanija beleži tendenciju stalnog rasta proizvodnje i prodaje. Danas je to moderna kompanija sa preko 2300 zaposlenih koja uspešno zadovoljava zahteve domaćih i stranih kupaca. Prethodna 2017. godina je bila rekordna po proizvodnji i ostvarenim poslovnim rezultatima. Generacije i generacije stvarale su slobodu. Zasigurno u svakoj drugoj ili trećoj kući u Čačku i okolini jeo se hleb zarađen u slobodi. Te i današnje generacije naših radnika izdržavale su porodice, gradile svoje domove i školovale decu. U našoj fabrici radili su očevi i sinovi, majke i ćerke, a danas su stigli i unuci. Iako se u svom poslovanju suočavamo sa raznim problemima i izazovima, ponosni smo na rezultate koje kompanija postiže poslednjih godina u svim segmentima poslovanja. Na dobre poslovne rezultate uticali su dobri uslovi na svetskom tržištu i geopolitička situacija u svetu i naše strateško opredeljenje da se ulaže u razvoj novih proizvoda i modernizaciju tehnoloških procesa. Za kontinuiran trend rasta prodaje veliku zaslugu imaju marketinške aktivnosti putem sajmova, promocija, prezentacija kako našoj, tako i svetskoj javnosti. U tim aktivnostima od izuzetnog značaja nam je saradnja sa Ministarstvom odbrane, javnim preduzećem Jugoimport SDPR, kao sa i ostalim kompanijama iz grupacije odbrambene industrije Srbije. Zahvaljujući svemu navedenom, uspeli smo da se vratimo na poziciju koju smo imali pre nesrećnih događaja sa kraja prošlog veka. Značajna sredstva ulažemo u savršavanje postojećih razvoj novih proizvoda. Razvojni planovi kompanije Sloboda vezani su za potrebe Ministarstva odbrane, ali i zahteva svetskog tržišta. Hteo bih ovom prilikom posebno zahvalim Vladi Republike Srbije koja je prepoznala značaj namenske industrije i u istu uložila 43 miliona eura. Uz sopstvena sredstva i pomoć Vlade Republike Srbije investirat ćemo u proširenje i optimizaciju postojećih kapaciteta za proizvodnju municije srednjih i velikih kalibara. Dugoročni planom investicija u opremu i građevine, pored zanavljanja mašinskog parka, planiramo i ulaganja u automatizaciju i robotizaciju. Investiciona ulaganja obezbediće i otvaranje novih radnih mesta, što je veoma značajno kako za kompaniju, tako i za lokalnu samoupravu i Republiku Srbiju. Cilj nam je da u narednim godinama povećavamo proizvodnju i time ostvarimo pozitivne ekonomske efekte koji će doneti veću dobit, a i time mogućnost za veća investiciona ulaganja i poboljšanje standarda zaposlenih. Hvala svim našim radnicima, nekadašnjim i sadašnjim, Vladi Republike Srbije, Ministarstvu odbrane, gradu Čačku i svima koji su ugradili deo sebe u temelje kompanije Sloboda, kao i onima koji danas svojim radom čine ponosom vojne industrije. Hvala gostima koji su se odazvali našem pozivu da prisustvuju današnjoj proslavi sa željom da se naša uspešna saradnja nastavi u narednom periodu. Još jednom čestitam svim sadašnjim i bivšim radnicima današnji praznik 70 godina rada i postojanja kompanije Sloboda. Hvala.